Iako nedavno donet zakon o dualnom obrazovanju na snagu stupa 2019. godine, nemali broj srednjih stručnih škola od ove školske godine obučava svoje učenike u lokalnim firmama i fabrikama. Na Gradskom trgu u Čačku održana je promocija privrednika i škola uključenih u sistem dualnog obrazovanja sa teritorije našeg grada. Jedna od škola koja ima interes da sarađuje sa privrednicima je Mašinsko-saobraćajna škola, koja učenike smerova bravar, zavarivač i modni krojač šalje na obuku kroz rad. Evo već dva meseca kako je krenulo odeljenje modnih krojača, znači potpuno novo zanimanje u školi i sa firmama, sa tri firme imamo saradnju, potpisane ugovore. Oni imaju pokrivene troškove puta, troškove osiguranja i potpisani su ugovori kako između đaka i škole, tako između znači same kompanije i roditelja. Deca se uslovno rečeno i plaća taj vremenski period koji oni provedu u kompaniji. Isto to neka značajna sredstva, ali svakako znači kao jedan podstrek i možda džeparac za njih. Panel rasprave o dualnom obrazovanju u Čačanskom domu kulture prisustvovali su predstavnici Ministarstva prosvete i Privredne komore Srbije. Prema njihovim rečima, zakon je bio neophodan kako bi se srednje stručno obrazovanje uskladilo sa potrebama privrede i smanjila stopa nezaposlenosti mladih do 25 godina. Učenici srednjih stručnih škola vršit će praksu u firmama minimalno jedan, a maksimalno tri dana nedeljno po 6 sati dnevno. Želimo da imamo kvalifikovane školovane kadrove, da oni na taj način dođu do zaposlenja odmah nakon što završe srednju školu, a da mi dobijemo kvalifikovane radnike. Naš novi plan upisa predviđa da ozbiljno učestvuju kompanije u planu upisa, predsednici lokalne samouprave, naši načelnici školskih uprava, direktori, da oni zajedno donose odluku koji su to profili u skladu sa potrebom tržišta rada potrebni. Trenutno su svim đacima koji se obučavaju kroz rad obezbeđeni prevoz i osiguranje. Topli obrok i novčana nadoknada za praksu za sada zavise od dobre volje poslodavaca, a od 2019. godine firme će biti u obavezi da obezbede naknadu za rad u iznosu od 70% od prosečne minimalne zarade. Na kritike da novi zakon proizvodi jeftinu radnu snagu za privrednike koji posluju u Srbiji, iz ministarstva kažu da se radi o osposobljavanju učenika koji će nakon formalnog obrazovanja odmah biti upošljivi u skladu sa trenutnim potrebama tržišta uz odgovornost svih zainteresovanih strana. U mnogim školama mi možda nismo imali dovoljan kvalitet kontrole. Dakle, nije suština da mladi ljudi budu pasivni posmatrači obrazovnog dela procesa na učenju kroz rad, nego da napravimo tako dobar zakon, da obavežemo i da damo neku vrstu odgovornosti svim zainteresovanim stranama da aktivno učestvuju u sticanju znanja mladih ljudi. Mi smo ovim zakonom to rešili. Pored pomenutog spektra aktivnosti na Čačanskom trgu, naši sugrađani mogli su se boriti za prvo mesto po broju urađenih zgibova u zgib zoni, projektu koji se organizuje u gradovima širom Srbije. Radio S, pobednički grad, nagrađuje renoviranjem dečijeg parka ili sportskog igrališta. Takođe imamo zgib zonu Radija S, grad koji uradi najviše zgibova dobija renoviranje sportskog ili dečijeg igrališta, a imamo i nagrade za pojedinačno. Ko uradi pojedinačno najviše zgibova dobija letovanje za dve osobe od Barcino Tours. Najbliži nagradi je Zaječar sa 16.732 neka bude otprilike, a pojedinačno vodi Niš, momak koji uradio 62 zgiba. Čitavu akciju podržala je lokalna samouprava. Naš grad prvi je nakon usvajanja zakona o dualnom obrazovanju u kom se vrši njegova promocija. Proces dualnog obrazovanja podrazumeva i obilazak gradova po Srbiji i zajedno sa privrednicima i školama koje su uključene u dualno obrazovanje vrši se promocija i mislim da će to biti od višestrukog značaja i za školstvo i za privredu Srbije, a pored toga ovdje će se na poligonu trga održati i sportsko takmičenje zgib zona. Organizator akcije je omladinsko udruženje Spirit of Youth u okviru projekta Karavan duh mladosti uz pokroviteljstvo Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, a medijsko sponzorstvo Radija S.